Polaganjem cvijeća na spomen kosturnici papirna i spomen obilježju kamen i spavač, obilježen je Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U ime grada Zenice, nosilac aktivnosti bilo je udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Zenica. Dokle god je nas antifašista iskrenih i poštenih, ova zemlja neće predati. Biće i dalje nasrtaja, biće i dalje problema, ali mi ćemo to prevaziti sigurno. Ovaj to grad dokazuje, pokazuje ovi ljudi, ovi prisutni koji danas on to sigurno pokazuju na djelu, ne riječima. Jako je bitno da u predškolskom i školskom, odnosno školskom odgoju djeci, da imamo taj čas antifašizma, čas istorije, da bi omladina znala odakle, ko je, šta je, šta joj se sprema, ko je stvorio državu i otkad država postoji Bosna i Hercegovina. Prije 80 godina nije nastala Bosna i Hercegovina, nego je obnovljena njena državnost, kazao je između ostalog gradonačelnik Fuad Kasumović u obraćanju prisutnima. Prije svega svim građanima Bosne i Hercegovine, širom svijeta u Bosni i Hercegovini, čestitam 25. novembar, dan najnovije državnosti Bosne i Hercegovine. Ima divni stihovi jedne pjesme. Bosna ostajala, Bosna opstajala. Prema tome, mnoga zla su prošla kroz Bosnu, mnogo toga je prošlo, uvijek je Bosna ostajala i ostaće dok postoji čovječanstvo. Sadašnji stvari u Bosni i Hercegovini koje nekom izgledaju prirodne, meni nisu, međutim, sam onaj potez u manjem BH entitetu da ne dozvole okupljanje gdje za mnom bih bio, to pokazuje njihovu slabost, ne nikakvu silu. Prema tome, svim građanima Bosne i Hercegovine šire poručujem, budite prkosni i ponosni i ne treba se ničeg plašiti. Nešto ranije ovog jutra, Dan državnosti obilježile su i delegacije vlade i Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, gdje su premijer i predsjedavajući Skupštine položili cvijeće i odali počast šehidima i palim borcima. Mislim da ćemo ako Boga u narednom periodu shvatiti važnost ove države, shvatiti važnost biti sa njegovoj državi i početi sa uvažavanjem države i onoga što je ova država i ovi ljudi koji su svoje živote dali za ovu državu učinili za nas sve. Bosna i Hercegovina treba ostati ono što jeste i što je utvrđeno i na zasjedanju Zavnobiha, a to je da je to mjesto gdje u kojem treba da žive ljudi različiti, vjera, kultura, nacija i da apsolutno ima mjesta za sve. Nije važno ko ste, nego da li ste čovjek i da li radite ono što je dobro za sve građane Bosne i Hercegovine. U tom smislu vjerujem da i nove generacije će njegovati tradiciju antifašističkog zasjedanja, njegovati te vrijednosti i da će Bosna i Hercegovina ostati ono što jeste najveća vrijednost trenutno i Evropi, a svakako i Bosni i Hercegovini. Brojne delegacije iz javnog, društvenog, političkog života polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i minutom šutnje odali su počast braniocima jedne i jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Na Dan državnosti BiH danas je u Zeničkoj mjesnoj zajednici Dobriljeno ozvaničen završetak radova na asfaltiranju puta, čime će mještanima biti olakšana komunikacija sa središtem grada. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović ističe da mu je ova mjesna zajednica posebno draga, a okončanjem radova ovo naselje dobija predivan put. Do sada se sa mjesnih zajednica okolo grada iseljavalo u grad, sada se mnogi vraćaju u te mjesne zajednice prigradske, evo reću pepelare, već 5 porodica se vratilo gore da živi, dobili su bolje uvjete, asfalt, vodu i ono sve što treba. Na ovom je gradska uprava neće stati, sve ono što bude potrebno uradit ćemo, zato postoji budžet, zato postoji vlast. 3 km je do našeg mjesta gdje je trebalo nam nekih pola sata, 40 minuta, sad nam je znači nekih 10 minuta, mi smo iz grada tu, i nemamo nikakve problematike. Ujedno, gdje smo mi cestu uspjeli proširiti na 4 metra koja zadovoljava da postavimo saobraćajne znakove, koja zadovoljava da možemo, ako Bog da, u narednom periodu se bori za neki prijevoz. Predstavnici mjesne zajednice Dobriljeno izrazili su zahvalnost gradskoj upravi i gradonačelniku, čemu će svjedočiti i postavljena ploča na ulazu u naselje. Za Zenica Info, Šeri Babić. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini uručila je vladi Zeničko-Dobojskog kantona zahvalnicu za doprinos u radu studentskog centra Islamske zajednice u BiH.
Na svečanoj akademiji povodom pete godišnjice rada ovog centra u Sarajevu, zahvalnicu je premijeru Neziru Piviću uručio zamjenik Reisul Uleme u BiH, profesor dr. Enes Ljevaković, a akademije je prisustvovao i ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Mirza Mušija. Proteklih godina vlada Zedo Kantona je putem Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport sufinansirala smještaj 50 studenata u ovom centru, a od ove godine taj broj je povećan na 60. Zenica je ovog vikenda plesni centar ovog dijela Europe, zahvaljujući šestom po redu festivalu Kuban Vikend, koji s velikim entuzijazmom organizuje najstariji plesno-modni klub Shadows iz Zenice. Riječ je o festivalu karipskih plesova koji je edukativnog karaktera i na kojim će nastupiti više od 300 plesača i plesačica u velikoj dvorani restorana Tapas. Na plesne radionice koje će predvoditi renomirani plesači i plesačice mogli su se proteklih dana prijaviti svi zainteresovani. Plesno veče i zabava uz DJ-eve juče i danas održavaju se u Tapasu, napominje Semir Šeri Šera, predsjednik kluba Shadows. Evo, kao što vidite, upravo osnovno gosti iz Barcelone. Imamo goste iz Milana, iz Venecije, sa Kube, iz Beograda, Novog Sada, instruktore. Imamo goste plesače koji dolaze iz svih tih gradova, i Zadar, Novi Sad, Podgorica, Banja Luka, Bijeljina, Sarajevo, znači cijela Bosna i Hercegovina. Imamo 3 dana radionica, znači negdje oko 13 sati rada. Imamo 2 velika partija, to je jedan social place koji osvaja svijet. I evo vidite, iako je rano, iako smo sinoć imali do 1 do pola 2 part, vidite da podijum pun. Večeras očekujemo ovdje da će biti, pa zaista ispunjeno do posljednjeg mjesta, će biti sjajno. Nogometni klub Čelik Zenica je jučerašnjom pobjedom protiv Zvijezde iz Gradačca završio jesenji dio prvenstva. Konačan rezultat bio je 3-1 za crno-crvene. Strijelci za Čelik bili su Šarić Kenan, Talha Tabaković i Selim Žuna, dok je jedini pogodak za goste postigao Zvonimir Mikić. Nakon 15 odigranih utakmica Prve lige Federacije BiH, Čelik je na 8. mjestu sa 21 osvojenim bodom i zauzima sredinu tabele. Na ovoj utakmici robijaši su proslavili jubilarni 35. rođendan.